Dobro večer, gledate Centralni dnevnik. Moje ime je Milica Delibašić, a ovo su vijesti dana. Iz policije demantovali lažnu vijest koja ima za cilj širenje panike da je u Vili Gorica došlo do eksplozije. U Centralnom dnevniku priča o crnogorskom identitetu. Jesmo li ga dovoljno sačuvali? Crnogorski identitet danas nije isto što je crnogorski identitet prije 2 ili 3 vijeka. Crna Gora može biti zadovoljna dešavanjima na spoljnopolitičkom planu uprkos problemima i turbulencijama unutar Evropske unije, smatraju sagovornici Nove M. Jer smo ostali prevrženi i postojani na putu Evropske unije. Sarajevo i danas u vrhu najzagađenijih gradova na svijetu. Uzbuna proglašena juče i dalje traje. Pa vidite kako diše. Pa smog ovaj, prašina ova koja guši. Provjerili smo koji su razlozi praznične depresije koja se javlja u ovo doba godine. Ako su za vreme praznika pretrpeli neki gubitak ili raskid emotivne veze. Sutra oblačno sa sunčanim intervalima do 15 stepeni. U jeku anticrnogorske kampanje iz Srbije još jedna u nizu lažna vijest. Naime, domaći, prosrpski, ali kako ih je ranije okarakterisala Judy Koh iz ambasade SAD-a, proruski portali, objavili su informaciju da je u Vili Gorica došlo do eksplozije, što su odmah prenijeli pojedini portali u Srbiji. Kako kažu iz policije, istina je zapravo da je u Vili Gorica došlo do kratkog spoja na instalacijama. Još jedna lažna vijest. Netačno je da je u Vili Gorica odjeknula eksplozija. Riječ je o manjem elektrokvaru koji je ubrzo saniran. Eksplozije nije bilo, kako prenose pojedini mediji, sa ciljem širenja panike. Ostale teme, crnogorski identitet mijenjao se kroz istoriju, ali postoje određene karakteristike koje su odoljele zubu vremena. Šta je ono što je simbolizovalo Crnogorca kroz istoriju, šta je identitet Crnogoraca danas, a i kako ga sačuvati u procesu evropskih integracija, za Novu M govori profesor humanističkih studija Predrag Zenović. Priču donosi Ivana Popović. Čojstvo i junaštvo, prva asocijacija na Crnogorce kroz stoljeće za nama. Kroz istoriju poznati kao rijedak narod koji je svoj kvalitet određivao moralnim razlozima. Sve češće se, međutim, može čuti i da smo narod zamišljen na svojim karakterom. Politikolog Predrag Zenović za Novu M ističe da identitet nije nešto fiksirano i zauvijek nepromijenjeno, te da je i prirodno da se identiteti mijenjaju razvitkom čovjeka i zajednice u jednom protoku vremena. Vjerujem da crnogorski identitet danas nije isto što je crnogorski identitet prije 2 ili 3 vijeka. Ali svakako postoje neke karakteristike koje mi možemo identifikovati u tom jednom kulturnom polju, u načinu na koji recimo Evropa kroz putopise i literaturu razumije Crnogoru i Crnogorce kroz vjekove. Identitet, poručuje Zenović, često bude poistovjećen samo sa politikom, a ništa manje od političkog nije su bitni etnički ili nacionalni identiteti. A konačno postoji taj kulturološki identitet Crne Gore kao jednog prostora na kojem su različite kulture i civilizacijske matrice ostavile trag, što sve to danas čini na neki način dio kulturne baštine Crne Gore i njenu prepoznatljivost u Evropi. Koliko je moguće očuvati crnogorski identitet u procesu pristupanja Evropskoj uniji? Mislim da Evropa i tekako drži do kulturnog identiteta i da to bogatstvo Crne Gore jeste njena komparativna prednost u tom procesu evropskih integracija. Zenović navodi da je pitanje identiteta ključno. Ključno je u savremenoj politikološkoj misli, a i ključno je upravo za razumijevanje tih evropskih integracija. I činjenica je da je Evropa jedna politička tvorevina koja također traga za nekim svojim identitetom, jednako kao što je to slučaj sa Crnom Gorom. Šta možemo još uraditi kako bismo čuvali taj identitet? Politički identitet naravno treba graditi dijalogom, povjerenjem, saradnjom, prosto možda čak i jednom društvenom tehnikom u kojoj vi zapravo uvijek pokušavate da se stavite na mjesto drugoga i kroz takav jedan odnos prema sebi i prema drugima stvara se jedan zajednički politički identitet koji sve zajednice u Crnoj Gori mogu da grade i u kojima su neki autori
govorili kroz prizmu one ideje o ustavnom patriotizmu. Kada se govori o identitetu, prirodno se nameće pitanje simbola. U posljednje vrijeme nerijetko se dešavalo da se državni simboli obesmišljavaju. Ti simboli predstavljaju na neki način upravo te identitete o kojima govorimo. I normalno je da je svako grubo nepoštovanje, svaki vid diskreditacije, omalovažavanja ili na bilo koji način diskvalifikovanja nekog simbola predstavlja nešto što jedna zajednica i što sve zajednice zapravo u svijetu danas sankcionišu. Naš sagovornik poručuje da ne postoji zakon koji vas može natjerati da promijenite mišljenje. Zakon je tu isključivo kako bi se spriječilo, kako kaže, nepoštovanje državnih simbola, a da je ostalo na pojedincu. Ja mislim da jedan prostor slobode mora ostati čovjeku i da jedna država, jedno društvo koje sve više bude radilo na dijalogu, na međusobnom razumijevanju, na međusobnom uvažavanju i poštovanju, što je zapravo negdje duboko uvriježeno u istorijsko-kulturološkoj matrici razvoja Crne Gore, to društvo će i stvarati one simbole oko kojih će zajednica bez ostatka i bez dileme identifikovati i pokazivati poštovanje. Zenović poručuje da je posmatranje simbola kroz političku zbilju, a ne kao simbol države koja je građanska država svih, pogrešan pristup. Državni simboli jesu jedan od manifestacija te, da kažemo, tog političkog identiteta. I činjenica je da mi zapravo u jednoj našoj podijeljenosti upravo se dijelimo i oko tih nacionalnih i državnih simbola. Naš sagovornik zaključuje da bi pojedinac morao pokazivati senzibilitet za simbole, bili oni državni ili nacionalni, te da bi se prema njima trebalo odnositi sa dužnim poštovanjem. A možemo li biti zadovoljni onim što smo uradili na spoljnopolitičkom planu? Sagovornici Nova M smatraju da možemo, uprkos problemima i turbulencijama unutar Evropske unije. Ohrabruju i najave da će proširenje biti na listi prioriteta i novog sastava Evropske komisije. O tome Ivana Drobnjak. Iako se Evropska unija u protekloj godini suočila sa unutrašnjim problemima, Crna Gora se može pohvaliti rezultatima na spoljnopolitičkom planu, kažu sagovornici Nove M. Na evropskom putu nije bilo novih dešavanja, ali ni negativnih. Kad je naš evropski put u pitanju, i tu trebamo da budemo zadovoljni jer smo ostali privrženi, postojani na putu Europske unije, učlanjenje u Europsku uniju, uprkos brojnim problemima koji su samo u Europskoj uniji se u međuvremenu izdešavali. Bitno je da je naša pozicioniranost i naše opredjeljenje tako kako jest, a to je nedvosmisleno i jasno put ka Europskoj uniji, i u tom duhu i takvim optimizmom ja vjerujem da ćemo ući i nastaviti 2020. godine. Ono što je definitivno obilježilo prethodnu godinu kada je riječ o evropskim integracijama je to što pojedine zemlje nisu dobile zeleno svjetlo za početak pregovora sa Evropskom unijom, mišljenje je predsjednik Evropskog pokreta Momčilo Radulović. 2019. godina je bila, nažalost, obilježena veoma negativnim trendovima u procesu evropske integracije za zemlje Zapadnog Balkana, a svakako da je odbijanje, otvaranje pregovora sa Sjevernom Makedonijom i sa Albanijom, dakle jedna vijest koja je obilježila prethodnu godinu, ali kažem, nažalost, ne u pozitivnom smislu. Iako je evidentno da je došlo do zastoja politike proširenja, ohrabruju najave da je na listi prioriteta nove Evropske komisije, smatra Rakočević. Novi komesar za proširenje Zapadnog Balkana u Europsku uniju, dakle proširenje Europske unije na Zapadni Balkan, poručio da će politika svih članica Europske unije biti nedvosmislena u pravcu širenja Europske unije, i dobro je da je poslao jasnu poruku da je njegov stav da ne treba mijenjati politiku proširenja za one države koje već pregovaraju s Europskom unijom. Budući da je Hrvatska preuzela predsjedavanje Europskom unijom, sagovornici Nove M vide to kao pozitivan signal kada je posrijedi politika proširenja.
Krajem protekle godine dosta se govorilo o inicijativi Mali Schengen, koja podrazumijeva ukidanje trgovinskih barijera između Srbije, Albanije i Sjeverne Makedonije. Sagovornici Nove M smatraju da Crna Gora ima dobrosusjedske odnose, ali da Evropska unija nema alternativu. Uspostavili smo apsolutnu saradnju i ranije sa svim zemljama Zapadnog Balkana, tako da što se nas tiče i što se mog mišljenja tiče, Mali Schengen je apsolutno jedna forma koja nije neophodna i ne vjerujem u tom smislu da je Crnoj Gori potrebna. Nadam se da će u periodu pred nama i Brisel i naši partneri iz same Evropske unije uzeti tu činjenicu u obzir, jer ove druge unije zapravo ne traže ništa od nas, samo da budemo dio njih. Ova situacija svakako ne može ugroziti odnose u regionu, zaključuju sagovornici Nove M. Jedna vijest iz regiona. Naime, Sarajevo je i danas u vrhu najzagađenijih gradova na svijetu i stanje uzbune koje je proglašeno juče i dalje traje. Ljekari savjetuju građanima da što manje izlaze napolje. Nije pala magla na Sarajevo pa se ono ne vidi, već je riječ o velikom zagađenju vazduha čiji je indeks kvaliteta 597 i nosi oznaku opasnog. Iako na otvorenom nije poželjno boraviti, građani koji su obaveze izmamile napolje različito komentarišu zagađenost vazduha. Iako sam srce operirao, meni ne smetaju. Pa vidite kako diše. Smeta li vam ova prljavština? Pa kako da ne smeta? Nije ovo prvi put, pa godinama u Sarajevu je smog i magla. Jel vam to smeta? Pa ne, meni još ne smeta, još pa ne znam, poslije. Pa smog ovaj, prašina ova koja guši. Je li to adekvatan način da se zaštiti? Pa nije, naravno, ali šta? Od dva zla biraš manje. Zbog velike zagađenosti vazduha povećan je broj pacijenata koji se javljaju za pomoć. Pacijenti dolaze, žale se na simptome tipa nadražajnog kašlja, pečenja u nosu, bolova u grlu, koji mogu biti posljedica uticaja ovoga zraka. A razlog zašto je vazduh koji se rajlije udišu takav kakav jeste, meteorolozi ovako objašnjavaju. Temperaturna inverzija je krivac zašto se nalazimo upravo u ovakvom stanju kakvom jesmo. Topao zrak zbog svojih fizikalnih karakteristika ide prema visini zato što je lakši, ima u sebi više vodene pare, dok onaj hladni se sabija duboko u kotlinu i naravno što je veća temperaturna inverzija, svakako da se taj poklopac spušta niže i niže. Zbog velike zagađenosti u gradskoj zoni A zabranjeno je kretanje automobila čiji dizel motori imaju oznaku Euro 3 i manju. Ljekari apeluju na građane da narednih dana što manje vremena borave na otvorenom. A na Mediteranu nove tragedije migranata koji pokušavaju da se dokopaju Evrope. Njemačka kancelarka Angela Merkel izjavila kako je veoma važno što se sada zna ko je odgovoran za obaranje ukrajinskog aviona iznad Irana. U Teheranu održani antivladini protesti. Gledamo detalje. Mediji u Tel Avivu prenose, navode televizije NBC, da je Izrael umiješan u operaciju od 3. januara jer je navodno Amerikancima pružio ključne obavještene podatke koji su potvrdili informacije da se Sulejmani nalazi u avionu koji je noću letio od Damaska do Bagdada. U svom izvještaju NBC se poziva na neimenovane zvaničnike SAD-a i dva izbora koji su, kako je saopšteno, direktno upoznati sa operacijom. Njemačka kancelarka Angela Merkel pozdravila je priznanje iranskih vlasti o obaranju ukrajinskog aviona. Dobro je što se zna ko je odgovoran i mislim da sve treba rasvijetliti i razgovarati o posljedicama, kazala je Merkel. Nakon susreta s ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom, Merkelova ocijenila da je učinjen veoma važan korak. Oko 1000 ljudi okupilo se u centru Teherana tražeći ostavku iranskog lidera Ayatollaha Ali Hamneija. Demonstranti su cijepali slike nedavno ubijenog generala Sulejmanija. Uzvikivali su slogane protiv državnih zvaničnika. Mediji izvještavaju da je policija privela i britanskog ambasadora u Teheranu. Najmanje 11 ljudi, među kojima osmoro djece, utopilo se kod turske obale kada je potonuo čamac sa migrantima. Čamac je potonuo u Egejskom moru blizu grada Češme na zapadu Turske, naspram grčkog ostrva Hios, prenijela agencija Anadolia, navodeći da je osmoro ljudi spašeno.
Najmanje 11 osoba je nastradala, više od 1000 letova je otkazano u 7 američkih država kada je oluja, koja je uz snijeg, kišu i grad pogodila područje od Teksasa do Michigena, protutnjela Amerikom. U nevremenu od velikih jezera do države Maine zabilježeni su naleti uragana i grad veličine loptice za golf. Preko 200.000 objekata ostalo je bez struje. Vulkan Tal na Filipinima od jutros ispušta dim i pepeo kilometar u nebo. Seizmolozi su zabilježili niz zemljotresa, vlasti su naložile obavezno korištenje maski za disanje. Još nema informacija o povrijeđenim u mjestima u okolini vulkana. Ponovo domaće teme i to uspješna preduzetnička priča porodice Dačević iz Nikšića. Za sireve sa gazdinstva Milete Dačevića čulo se i do Dubaija, no ipak, kako kažu za Novu M, nedostaje mu radne snage. Nikšićanin Mileta Dačević u Nikšićkoj župi proizvodi više od 20 vrsta sireva. U pitanju je porodičan biznis zasnovan na tradicionalnom načinu proizvodnje. 100%, sve se to radi na stare tradicionalne načine, malo neko modernizacije, ono što se tiče vakumiranja i tako nekih stvari još. Tako da je uglavnom sve na stare tradicionalne, još vatra, koto, špore. Od 2010. godine Dačevići se bave proizvodnjom sira na tradicionalan način. Prodajom i plasmanom su zadovoljni. Njihovi sirovi su traženi, ali su količine ograničene. Razlog je, kaže Mileta, nedostatak radne snage. Mogu da prodam mnogo više nego što proizvodim, da su to količine baš veće mnogo nego što ja proizvodim, tako da mi je mnogo veća potražnja nego proizvodnja. Ne mogu, problem je u mom poslu, to ponavljam ko zna koliko puta, samo radna snaga. Za sireve sa gazdinstva porodice Dačević čulo se i do Dubaija. Imao je štand na sajmu poljoprivrede u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Morao sam da prekinem posle 2 i nešto mjeseca, iako sam bio napravio ugovor 6 mjeseci zbog količine, i u to 2 i nešto mjeseca, 10 dana je bilo prazno, nema količine. Za ovaj uspješan porodični biznis dobili su podršku investiciono-razvojnog fonda. Novac je utrošen za, kako kaže, nabavku mehanizacije. Sve je to dobro, svaka je pomoć dragocjena, ali džaba pomagala i subvencije, džaba IRF, kad neće narod radi. U tome je po meni glavni problem na ovim prostorima i to je najteži posao što ljudi rade stočarstvo. Ja sam podizao tu 2 kredita, ja to redovno plaćujem, kamata je skromna, tako da nemam nekih primjera. Kamatna stopa je bila za mene 3,5 i 4%, 1,3, 1,4. Grace period sam koristio što manji. Iako ima želju da širi proizvodnju, to je, kaže Mileta, nemoguća misija. Projekat imam i dio mi je izgrađen nekih objekata i to stoji sada, zbog radne snage. Dačevići su redovni učesnici brojnih sajmova kako u zemlji, tako i regionu. A nedavno su svoje proizvode predstavili na novogodišnjem sajmu lokalnih proizvoda u Nikšiću, čiji je jedan od organizatora bio i investiciono-razvojni fond. Za kraj priča o prazničnoj depresiji. Dok mnogi uživaju u prazničnim danima, pojedini se žale da ih čine tužnima. Stručnjaci kažu da su različiti razlozi takvog stanja, te da može biti sjećanje na neki gubitak ili raskid emotivne veze. Priča Ivane Ganjole. Praznik je asocijacija na radost, na okupljanje porodice, da ljudi vrijeme provode zajedno. Međutim, kod nekih ljudi praznici izazivaju osjećaj tuge i sjete i zapravo razvoj praznične depresije, koja predstavlja jedno pravo reaktivno depresivno stanje i najčešće se javlja kod ljudi koji su inače podložni depresiji i koji se osjećaju usamljeno, kaže neuropsihijatar Zorica Barac-Otašević. Dodaje da se za praznike njihovo osjećanje usamljenosti, odbačenosti i neprilagođenosti intenzivira. Sa druge strane imamo grupu ljudi koji možda ne mogu tog trenutka da okupe porodicu, ne nalaze se u mestu u kome bi želeli, pa nostalgija izaziva jednostavno osjećanje tuge, osjećanje besperspektivnosti, osjećanje da ne mogu da nije u redu, da ne mogu da se nađu sa svojima. Barac-Otašević dodaje da postoje ljudi koji jednostavno ne mogu da se snađu u nekoj određenoj situaciji. I kojima praznik uvek izazove asocijaciju na nešto što se ranije desilo ružno u životu, na primjer ako su za vreme praznika pretrpeli neki gubitak ili raskid emotivne veze, i onda je nadolazeći praznik kao podsjećanje na taj period uvek izaziva osjećanje tuge.
Praznična depresija bi trebalo da prođe sa praznikom, navodi doktorica, međutim može da bude okidač za produžetak jednog pravog depresivnog reaktivnog stanja. Zato kada primetite ove simptome, treba da se javite svom lekaru i da krenete da ih lečite. Napominje da bi trebalo promijeniti i dotadašnji način funkcionisanja. Ako ste sami, onda daj pomozite nekom koji također sam, pravite mu društvo. Šetajte, bavite se fizičkom aktivnošću, je li tako? Popijte kafu sa nekim. Nemoguće da ne možete da popijete kafu ni sa kim. Stručnjaci savjetuju da ne treba žaliti za onim što u prošlosti nismo dobili, ne kriviti sebe i druge za loša dešavanja, već uraditi neki mali korak za sebe danas ili se obratiti za pomoć psihoterapeutima. Na redu je sport, u studiju je Jovana Mićević. Jovana, naši najbolji rukometaši pokazali lavlje srce. Tako je, Milice, istorijska pobjeda Lavova na najvećoj evropskoj sceni. Rukometaši Crne Gore ostvarili su prvu pobjedu na šampionatima Evrope. Izabranici Zorana Roganovića savladali su Srbiju 22-21. Istorijska pobjeda crnogorskih lavova koji će dugo pamtiti 11. januar 2020. godine. Osjećalo se u vazduhu da ovaj tim može do pobjede prve na prvenstvima Evrope, a od starta ekipa Zorana Roganovića je odavala utisak da može savladati Srbiju. Imali smo na samom početku 4 gola prednosti, ipak Srbija je uspjela da vrati rezultatsku neizvjesnost sredinom drugog poluvremena i povede sa 3 gola, ali ne i da stane na put našoj selekciji koja se razigrala preko rovitog Miloša Božovića koji je dao 3 gola u nizu, a potom se razbranio i Nebojša Simić koji je bio X faktor na ovom meču. Bio je to sjajan uvod u finiš meča koji je golovima Lipovine te Radovića minut prije kraja pripao našoj reprezentaciji 22-21. Ovim trijumfom Crna Gora i dalje ima šansu za prolaz u narednu rundu. Ovo je prva pobjeda za našu malu zemlju, za naš rukomet. Na velikim takmičenjima do sada nismo slavili. Međutim, mislim da ovi momci mogu još više. I treba da pokažu to već prek sutra, da izađu i da pokažu isto ovako veliko srce i siguran sam da ćemo se ponovo radovati jer je veliki ulog u igri. U našoj selekciji 5 golova dao je Nemanja Grbović, 4 Miloš Božović, a 3 Vladan Lipovina. Sa druge strane 6 golova Lazara Kukića. Svaki moment je nama ključan bio u ovoj utakmici i svi momci su dali svoj doprinos. To je to što nas čini dobri, što nas čini odlični, što ginemo za svaku loptu, dan je to napad, dan je to odbrana, ginemo jedni za druge kao prava braća i ginemo za ovaj dres, što je najbitnije. Dan smo sve od sebe, osjećaj fenomenalno, ovo je naša prva pobjeda na evropskim prvenstvima i stvarno sam presrećan s ovim momcima, kako smo pokazali kako se neko bori za svoju državu. Meč odluke za plasman u drugu fazu Crna Gora će igrati sutra od 18 sati i 15 minuta protiv Bjelorusije. A pobjedu rukometašima čestitali su predsjednik Crne Gore Milo Đukanović i premijer Crne Gore Duško Marković. Crna Gora se ponosi sa vama. Igrali ste za svoju državu sportski, hrabro i viteški. Prvu veličanstvenu pobjedu na evropskim prvenstvima izvojevali protiv velikog rivala i obradovali sve naše građane. Čestitam rukometašima i stručnom štabu, svima koji su dio ove velike pobjede. Bravo naši lavovi! Čestitam našim rukometašima prvu pobjedu na šampionatima Evrope. Lavovski, fer i časno izvojevali ste pobjedu za pamćenje. Noćas se Crna Gora spominje širom Evrope, a njena zastava ponosno vijori. Košarkaši budućnosti poraženi su na gostovanju u Novom Mestu od Krke rezultatom 73-72 u 15. kolu ABA lige. Plavi su četvrtim porazom u sezoni izgubili lidersku poziciju na tabeli koju sada drži Partizan. Izabranici Petra Mijovića će u sljedećem kolu dočekati Mega Bemax. A naš drugi predstavnik u regionalnom takmičenju, ekipa Mornara, na svom terenu savladala je Primorsku rezultatom 99-84 i tako stigla do 8. pobjede u ABA ligi, čime su izabranici Mihajla Pavićevića ostali u trci za play-off. U sljedećem kolu Mornar će gostovati CDVita Olimpiji. Odigrali smo jednu dobru utakmicu, znali smo odakle nam prijeti najveća opasnost, znali smo kako da napadamo. Napadački bili smo dosta raspoloženi, gotovo 100 poena smo dali. Tako sve u svemu, milo mi je što su se neki igrači vratili posle nakon neke kriznih perioda, jer što nas bude više u funkciji, tim ćemo i biti bolji. Toliko o sportu. Za kraj još jednom vijesti dana.
Iz policije demantovali lažnu vijest koja ima za cilj širenje panike da je u Vili Gorica došlo do eksplozije. U centralnom dnevniku priča o crnogorskom identitetu. Jesmo li ga dovoljno sačuvali? Crnogorski identitet danas nije isto što je crnogorski identitet prije 2 ili 3 vijeka. Crna Gora može biti zadovoljna dešavanjima na spoljnopolitičkom planu uprkos problemima i turbulencijama unutar Evropske unije, smatraju sagovornici Nove M. Jer smo ostali prevrženi i postojani na putu Evropske unije. Sarajevo i danas u vrhu najzagađenijih gradova na svijetu. Uzbuna proglašena juče i dalje traje. Pa vidite kako diše. Pa smog prašina koja guši. Provjerili smo koji su razlozi praznične depresije koje se javlja u ovo doba godine. Da su za vreme praznika pretrpeli neki gubitak ili raskid emotivne veze. Sutra oblačno sa sunčanim intervalima do 15 stepeni. Svi čekaju njihov izlazak na scenu. Svi očekuju pravi spektakl. Jer posljednja polufinalna emisija njihova je najveća, jedina, zadnja prilika za nastup života koji će ih vinuti među najbolje. Jer finale čeka samo najveće talente. Ne propustite Super Talent u nedjelju u 20 sati na Novoj M. Toliko u centralnom dnevniku. Slijedi serija Zauvijek susjedi, zatim Super Talent. Zahvaljujem na pažnji i želim vam ugodno večer.